kada pomislite da niko ne brine o vašim osjećajima i da drugi ne razumiju vaše potrebe, doživjet ćete veliko iznenađenje kada shvatite da uz nas možete razgovarati koliko god želite, po najpovoljnijim cijenama, prilagođenim vašim primanjima. Iznenađenje. U ponudi su tri nova paketa za beskrajnu priču po cijenama već od 12,05 KM. BH Telekom. Dajemo više. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: počinje isplata ratnih invalidnina, odluka o stanju prirodne nesreće u Tuzlanskom kantonu više nije na snazi, matični ured u Tuzli bi do kraja godine mogao nastaviti rad na staroj adresi, odobren novac za sanaciju brane i jezera Modrac. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Dopuni mobilni internet sa maksimalnom brzinom i cijenom već od 0,50 konvertibilnih maraka. Jednostavno ukucaj kod sa rednim brojem opcije koju želiš. I to je to. Budi uvijek online. BH Telekom. Daje više. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Federalno ministarstvo financija je osiguralo sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nositelje ratnih odlikovanja za oktobar 2014. godine. Sredstva su osigurana u iznosu od oko 26 miliona konvertibilnih maraka. Nalozi za isplatu invalidnina su upućeni prema bankama, saopćeno je iz Ministarstva financija Federacije Bosne i Hercegovine. A vlada Tuzlanskog kantona je na današnjoj sjednici donijela odluku o finansiranju i izvođenju radova na sanaciji brane Modrac u okviru treće faze, za što je odobreno preko 1.098.000 konvertibilnih maraka. Vlada je donijela i odluku o odobravanju financijskih sredstava općinama Tuzlanskog kantona za projekte iz oblasti zaštite okolice i sredstava naknada prilikom registracije vozila. Majske poplave i maksimalni vodostaj na brani jezera Modrac ulijevali su strah građanima Tuzlanskog kantona. Znalo se da je brana na najvećoj hidroakumulaciji napravljena u onom sistemu, te da su sredstva za njenu potpunu sanaciju do sada bila nedovoljna, pa se sve obavljalo parcijalno. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku da se finansira i izvrši treća faza sanacije ove brane. Ova sredstva su planirana programom utroška sredstava vodnih naknada za 2014. godinu i planirana, odnosno ovom odlukom odobrena sredstva su u iznosu od 1.098.541,57 KM. Podsjećamo, nivo vode na brani jezera Modrac dosezao je i do 3,4 metra. Iz razloga koji nisu poznati sadašnjem resornom ministru Šarcu, kako sam ističe, došlo je do prekida ove investicije u 2013. godini. Sredstva nisu bila obezbijeđena. Realizacija prethodne dvije faze sanacije bila je sufinancirana od strane Agencije za slivno područje rijeke Save Sarajevo, no ovoga puta to nije bio slučaj. Kada je u pitanju 2014. godina obezbeđenje sredstava, mi smo to kao vlada na prijedlog ministarstva obezbijedili, kako sam i naveo u programu. Uputili smo zahtjev za sufinansiranje prema Agenciji slivnog područja Sava. Dobili smo negativan odgovor u smislu neplaniranja sredstava u 2014. godini za ovu namjenu od strane agencije. Sanacija brane sprovodi se od 2011. godine. Ministar podsjeća da se radi o vrlo ozbiljnom projektu jer su se na lukovima brane pojavile određene pukotine. Nakon završene sanacije građani se mogu osjećati bezbjednije. Vlada Tuzlanskog kantona je na sjednici dala i saglasnost na odluku o odobravanju sredstava uplaćenih po osnovu naknada za obavljene tehničke preglede vozila. Raspodjela je izvršena u skladu sa procentima koliko po opštinama ima automobila. Radi se o 908.000 maraka koje će biti dodijeljena za 10 opština. Tih 10 opština ne uključuju Tuzlu, Gračanicu i Srebrenik zato što nisu opravdali sredstva iz 2013. godine.
Očekuje se da će i ove općine i grad Tuzla opravdati sredstva uskoro i tako dobiti pripadajući novac iz 2014. godine. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku da se prijem zaposlenika u radni odnos u javnim službama vrši samo putem javnog konkursa, odnosno javnog oglasa. Također, vlada je donijela odluku o prestanku stanja prirodne nesreće zbog poplava na području Tuzlanskog kantona. Već mjesecima građani Tuzle odlaze u zgradu Centra za socijalni rad, gdje je u improvizovanim prostorijama smješteni matični ured. Mnogi građani se pitaju kada će ponovo biti uspostavljen rad šalter sale na staroj adresi, te kada se može očekivati jedinstveno funkcionisanje matičnih ureda na području Federacije Bosne i Hercegovine. Od paljevine šalter sale Tuzla prošlo je 9 mjeseci. Paralelno sa drugim aktivnostima u zgradi gradske uprave vođeni su i radovi na adaptaciji zapaljenih prostorija, te urađen veći dio posla iz oblasti građevinskih radova, mašinskih i staklarskih. Nabavljena je i informatička oprema, ali još uvijek nije uspostavljena informatička mreža. Informatička mreža je postupak već u toku. Priput je javni postupak provođen, međutim zbog određeni uslova propisani zakonom moraju se oglašavati, poništavati i sada je već četvrti puta novi taj postupak. Očekujemo da ćemo biti uspješni. Iako na izgled nema još puno posla oko završetka radova u šalter sali, još uvijek je neizvjesno njeno vraćanje u raniju funkciju. Mi očekujemo i nastojimo da to bude negdje krajem ove godine, a da li će biti zavisi više od faktora. Prije svega, dakle, moraju se ispuniti bar većina uslova koje je propisao federalni ministar unutrašnjih poslova u svojim pravilnicima donešenim na osnovu zakona o matičnim knjigama. To je jedno, a drugo je ograničenost budžetskim sredstvima. Većina sredstava iz budžeta bila je usmjerena za pomoć stanovništvu i sanaciju područja ugroženih prirodnom nesrećom, što je znatno usporilo radove adaptacije. Čak i onda kada se steknu uslovi za nastavak rada, građani Tuzle će i dalje morati pričekati na jedinstvenu mrežu matičnih podataka. Ne odmah, ima još jedan proces takozvane verifikacije, proces isto određen pravilnikom Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova. I kad se okonča i taj proces verifikacije matičnih podataka, onda će taj jedinstveni matični registar funkcionisati potpuno na cijelom području federacije. Matični ured Tuzla u budućnosti se prvo mora povezati sa matičnim uredima u Breškama, Dragunji, Mramoru, Lipnici, Kiseljaku te u Gornjoj Tuzli. Nakon toga slijedi uvezivanje u kantonalnu mrežu, čime se stiče mogućnost povezivanja sa jedinstvenom federalnom matičnom mrežom. Prema podacima iz prethodne godine, mala i srednja preduzeća u Tuzlanskom kantonu su najznačajniji izvor zapošljavanja radne snage, ali i značajan izvor prihoda. Imajući u vidu ovu činjenicu, vlada Tuzlanskog kantona je definisala i smjernice koje će u narednom periodu poduzeti, a s ciljem podrške firmama. Jedna od njih je i subvencija kamata za kredite, ali i razmatranje mogućnosti poticaja za otvaranje novih radnih mjesta. Preko 60% zaposlenih osoba u privatnom sektoru Tuzlanskog kantona radi u malim i srednjim preduzećima, koja ostvaruju blizu 70% ukupnog prihoda od prodaje. S obzirom na ovu činjenicu, vlada Tuzlanskog kantona definisala i neke od narednih aktivnosti, odnosno smjernica resornog ministarstva, kako bi se ovim firmama pružila podrška. Jedna od njih je i jačanje fonda, priprema prijedloga projekata s ciljem dobijanja donatorskih sredstava, zatim obezbjeđenje novčanih sredstava za subvenciju kamata za kredite koji će se dodjeljivati preduzećima. Jačat ćemo interne upravljačke kapacitete u malim i srednjim preduzećima, kao što smo to i do sad radili putem organizacije seminara i besplatnih edukacija, te ćemo razmotriti i mogućnost poticaja za otvaranje novih radnih mjesta unutar identificiranih gazela.
Gazele su zapravo brzorastuća preduzeća koja imaju mogućnost novog zapošljavanja. Na području Tuzlanskog kantona ima ih ukupno 96. Iako se ukupan broj malih i srednjih preduzeća na području Tuzlanskog kantona u 2013. godini smanjio u odnosu na 2012. za 9%, broj zaposlenih na području kantona je smanjen za samo 1%, te je zabilježen porast broja zaposlenih po preduzeću. Koliko je značajna njihova uloga u ovoj privredi govori i činjenica da ostvaruju oko 90 miliona dobiti u prošloj godini, za razliku od velikih preduzeća koja bilježe znači konstantne gubitke u proteklih nekoliko godina. Zastupljenost malih i srednjih preduzeća sa područja Tuzlanskog kantona najveća je u trgovinskoj djelatnosti i to 37% od ukupnog broja preduzeća, iako čak 50% zaposlenih u ovom sektoru na području kantona radi u proizvodnim preduzećima. Od ukupnog broja malih i srednjih preduzeća na području Tuzlanskog kantona najveći broj je sa područja općine Tuzla. A već 5 godina vlada Tuzlanskog kantona subvencionira i kamate za stambeno zbrinjavanje mladih. I ove godine raspisan je javni poziv, a bit će dodijeljena sredstva u ukupnom iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka. Mladi ljudi koji se žele javiti na javni oglas moraju ispuniti određene uslove. Mladi se u razvijenim evropskim zemljama brzo osamostaljuju, pronalaze posao, ali i novi krov nad glavom. U Bosni i Hercegovini obje su opcije gotovo nestvarne. Istraživanja pokazuju da se stvari u suštini vrte u krug. Zbog nedostatka posla ljudi se rjeđe odlučuju na stambeno osamostaljivanje, a to onda uzrokuje veliki broj onih koji ne žele osnovati porodicu i samim time stvarati potomstvo. Vlada Tuzlanskog kantona već 5 godina zaredom objavljuje javni poziv za subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje mladih. Podnosilac prijave treba da ima do 35 godina starosti, da je državljanin Bosne i Hercegovine i da ima mjesto prebivališta na području Tuzlanskog kantona, da nema rješeno stambeno pitanje na teritoriji Bosne i Hercegovine i da posjeduje ugovor sa bankom o stambenom kreditu, znači to je vrlo bitno. Do momenta podnošenja prijave aplikant treba da ima urednu otplatu kredita prema prethodno utvrđenom planu otplate. U konačnici potrebno je ispuniti uslov da aplikant u prethodnim godinama nije bio korisnik sredstava za subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje mladih. Kada je u pitanju iznos sredstava koji je obezbijeđen ove godine za ove namjene, radi se o nepromijenjenom iznosu u odnosu na prethodne godine, o 50.000 konvertibilnih maraka i možemo istaći da nam je zadovoljstvo evo da već niz godina unazad vlada realizira jedan ovako po iznosu sredstava skroman, ali ipak značajan projekat. Vlada je objavila i kriterije za bodovanje i utvrđivanje reda prvenstva podnosioca prijave, kao i informacije o tome koja je dokumentacija potrebna za aplikaciju. Bračni partneri se javljaju na javni poziv isključivo zajedničkom prijavom. Sve prijave razmatraće posebno imenovana komisija, a poziv ostaje otvoren 15 dana. Ono što svakako vrijedi napomenuti jeste podatak da pojedinačni iznos dobijenih sredstava neće prelaziti 3000 konvertibilnih maraka. Članice udruženja žena Srebrenice danas su nakon mirne šetnje i okupljanja na trgu žrtava Srebrenice u Tuzli održale protest pred regionalnim uredom SIPE i tražile smjenu i procesuiranje Jovana Ilića koji se, kako tvrde, nalazi na spisku osoba osumnjičenih za ratne zločine u Srebrenici. Mirni protesti u znak sjećanja na 11. juli 1995. godine, kada se dogodio najkrvaviji genocid u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, održani su i danas u Tuzli. Pored uobičajenih vapaja da se pronađu ostaci njihovih najmilijih i da se kazne zločinci, članice udruženja Žene Srebrenice danas su izričito zahtijevale smjenu i procesuiranje šefa odjeljenja za ratne zločine u regionalnom uredu SIPE u Tuzli Jovana Ilića. Prema riječima Hajre Ćatić, predsjednice udruženja Žena Srebrenice, Ilić se nalazi na spisku učesnika u srebreničkom genocidu koji je sačinila Mješovita komisija Vlade Republike Srpske, Federacije i Međunarodne zajednice. Na tako važnoj funkciji radi zaista i šta da očekujemo, da on treba da ispituje i da preispituje ratne zločince, a on dojuče je bio ratni zločinac.
Žene Srebrenice nisu krile razočarenje odlukom Sudskog vijeća tribunala da Vojislava Šešelja, kojim se već 12 godina sudi zbog ratnih zločina, privremeno pusti na slobodu jer je obolio od raka. Zaista mi smo ogorčeni. Jednog po jednog onaj zločinca puštaju na slobodu. Ako je on bolestan, nije bolestan, jel sudija, onaj, gdje je presuda. Mi danas dan lesa idemo, tragamo za pravdu, majke, vidiš, bilo kiša, bilo sunce, mi smo svakog 11. vodno, ništa nas ne spriječi. A oni, vidiš, puštaju jednoga po jednoga na slobodu zločinca. Što trebaju da hapse, da povezu računa, da ih hapse, oni puštaju jednog po jednog na slobodu. Mnoge su majke i umrle, čekajući bar koščicu svog sina da vidi, ali nisu. Sami znate u Kravici kako je bilo, nisu dali, znači ni da priđu da fatihu prouči. Šta možemo više očekivati? Zahtjev za izjašnjavanje po pitanju smjene Jovana Ilića uputili smo i SIPI, ali do zaključenja ovog priloga nismo dobili ni pisani, niti usmeni odgovor. Okupljanje nogometaša u trening kampu u Zenici danas su počele pripreme reprezentacije Bosne i Hercegovine za kvalifikacijski susret sa Izraelom. Reprezentacija Bosne i Hercegovine nakon tri utakmice u okviru B grupe kvalifikacija ima svega 2 boda, te se pozitivan rezultat u meču sa Izraelcima nameće kao imperativ. No selekciju Bosne i Hercegovine očekuje težak zadatak, s obzirom na to da je selektor Safet Sušić uoči ovog meča ostao bez ključnih igrača. Nakon što je ostao bez usluga Vedada i Biševića, novi udarac za Sušića predstavlja i povreda Edina Džeke. Danas je objavljeno da će u reprezentativnu bolnicu i ofanzivni veznjak Tino Sven Sušić, na kojeg je selektor itekako računao u susretu protiv Izraela. A dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte i na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije obratite nam se i putem maila redakcija@rtvslon.ba. Preporučujemo i naš YouTube kanal i Teletekst. Gledajte nas ponovo u 23 sata. Hvala za pažnju.